po evidenciji Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini 657 logora je bilo na području Bosne i Hercegovine. Kroz ovaj dokumentarni film naravno nismo bili u situaciji predstaviti svi 657 logora, ali smo mogli predstaviti torturu, zlostavljanje, silovanje u 30 logora kroz koji su prolazili logoraši, kojima su ubijani, mučeni, silovani. Namjera nam je također bila da ovaj film ima i određenu edukativnu poruku, a prije svega to je da se ne zaboravi, da se ne ponovi. Željeli bi svakako da ovaj film uđe u sve domove u Bosni i Hercegovini, da vide istinu o tome šta je se dešavalo u periodu 92. 95. za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ovo je jedan od, i kažem, prvi projekat Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini. Mi smo sredinom novembra krenuli sa realizacijom drugog projekta pod nazivom Herceg Bosna zločin i kazna. Kroz taj projekat želimo predstaviti torturu, zlostavljanje, silovanje, mučenje, ubijanje logoraša u organizaciji tvorevine Herceg Bosne. Kroz te logore je prošlo oko 30.000 logoraša. Naša primarna misija je da se ne zaboravi, da se ne ponovi. U tom dijelu i u tom pravcu Savez logoraša i Bosne i Hercegovine i djeluje u funkciji otkrivanje i dokazivanje istine. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini djeluje također u rešavanju zakonskih okvira za prava logoraša, prava žrtava torture u Bosni i Hercegovini, bez obzira na vjersku, nacionalnu, polnu ili neku drugu etničku pripadnost. I svakako želimo zakon u Bosni i Hercegovini koji bi bio jedinstven za sve logoraše.